Evo, dobar dan svima. Našli smo se danas ovdje u Zrinjevcu, godinu dana nakon potresa. I stanje zapravo koje smo našli jest da mi se nismo pomakli niti milimetar od onoga stanja potresa kojeg smo imali prije godinu dana. Nažalost, dakle, nije napravljeno apsolutno ništa. I ono što je problem, dakle, sama obnova grada Zagreba jest sigurnosno pitanje koje se tiče nas svih koji živimo u Zagrebu, ne samo građana koji žive u Donjem gradu. U tom smislu bismo uz valorizaciju objekta, koji nam zapravo govori, dakle, koji je zapravo nivo zaštite objekta koji je prijeko potreban i koji bi uz njihovo mišljenje, dakle, bila intervencija na samome objektu. Dakle, da li bi to bila, primjerice, da objekt ostane netaknut kakav jest, ukoliko je, recimo, riječ o zaštićenom kulturnom dobru, kao što je, recimo, HNK. Da li je možda riječ da ostavljamo, dakle, uličnu fasadu kakva jest, a onda iznutra radimo, dakle, jaču i puno bolju konstrukciju, ili je možda intervencija da uz razgovore sa stručnjacima, dakle, možemo srušiti određeni objekt i napraviti novi objekt koji bi tada imao, dakle, nove katove, odnosno imali bismo još dodatne etaže u smislu garaža, koje bi onda privukle investitore, koji bi onda financirali takve projekte. I onda bi se dogodilo da bi u suradnji između investitora i suvlasnika došlo do ekonomske koristi iz razloga što bi na već postojeću tradicionalni urbanistički stil, dakle, jedne Austro-Ugarske koja je zapravo prisutna ovdje u Donjem gradu, bi se nadogradili dodatno katovi koji bi onda zapravo isfinancirali cijeli projekt.